Ivanović, dobar je centar šut. Niko nije uspeo da zakači loptu na sreću golmana Galičanina. Sa Melom, Milojević, Melo, Melo, dobar je centar šut, Čukarički vodi. Vodi Čukarički 1-0, gol je postigao Rogan, ali... Ponovo je lopta kod Radojevića, sada Kataj, Kanga, Knežević, Knežević do kraja, išlo je u okvir gola, dobar je bio i Kaličanin. Fimović, Kanga, Ola Inka, okliznuo se Kanga, dalje sa loptom, uspeo je da centrira, napravio probleme Kaličaninu. I onda na kraju ipak Zvezda bez prave završnice, pokušaj Viktora Radojevića. Kanga, odličan potez, Mimović, šansa, 1-1. Olinka. Mimoviću pišemo asistenciju. Olinka, strelac, evo još jednom kompletnog napada. Lopta koja je, zahvaljujući ovom pasu Kange, došla do Mimovića. Kako se to danas... Ko u poslednjem trenutku ideja je bila da se uposi Olinka, lopta je pogodila Jelenu Cvetković, ali nije prekidala igru. Rogan, mnogo prostora na boku, pokušao je Nikče. Nema Hvanga, pa je Kanga taj koji izvodi kornere, velika je šansa, Sremčević je bio tamo, bio je i Kataj pored gola, ovo je... nešto najbolje ili najbliže novom pogotku. Znaju se Nikola Stanković i Knežević iz mlađe kategorije Crvene zvezde. Zajedno su igrali obojica 2003. godište. Evo nove šanse. I ako se ne varam, mislim da su obojica u isto vreme na pozemici nosila dres Kruševačkog Napretka. Interesantno, Knežević pored lopte i to je dobar centar šut. Kanga... Velika je šansa, pokušao je Kataj onako u svom stilu, 2-1. Ipak ofsajd, podignuta zastavica. Vidjet ćemo u ovoj gužvi šta se desilo. Điga je bio tu, uspeo nekako da se snađe i ugura ovu loptu u gol, međutim, zastavicu je podigla Ivana Jovanović. I Goran Stanić, Rogan i Ola Inka, strelci, poruka našeg sponzora, pa da vidimo šta se sve to dešava. Kanga, video je Ola Inku, perfektan pas, kao i prijem. Ola Inka, ovo je šansa, Sremčević, Sremčević i dalje. I onda samo do Sisoka. Kreće napred Kanga, lopta za Kataja. Kataj, šansa i gol, 2-1, raspoložen je Peter Olinka. Aleksandar Kataj, onakav kakav smo inače navikli. Offside-a, prošao je pa... Odnosno Šljivića. Dobra lopta i ova je šansa bila da se Kataj upiše u strelce. Malo je nedostajalo, ostaje 2-1. Šljivić. Kanga i Sisoko. Onako duel sa dosta intenziteta, Kanga na zemlji. Koliko može Čukarički, dobar napad, kakva odbrana Omrija Glazera. Prvi korner na utakmici.
Još jedna situacija koja obećava za goste ovoga puta. Nije bilo potrebe da... Sisoko. Za Kovača. Kovač je jedan od najgilnijih definitivno u ekipi Čukaričkog. I onda pokušaj koji nije bio toliko loš, ako se ne varam. Prilika za Čukarički, još jednom Glazer. Dve fantastične intervencije. Kanga, prilika 3-1. 3-1, Nasir Điga. Jedan gol mu je poništen zbog ofsajda u kojem se istina on nije nalazio. Već Aleksandar Kata i... Do kraja utakmice dobit će Prokopijević i Stojanović. Prokopijević najmlađi na terenu 2007. godište. Ono su najmlađi u obe ekipe. Dobar pokušaj bio je to Jean-Philip Krasso. Isprobao je Kaličanina. Stamenić. Loše je primio loptu Krasso, ali onda je ponovo došao do nje. Krasso! Kakva minijatura, kakva majstorija Jean-Philip Krassoa, 4-1. Nema tablu pored sebe, kaže Jelena Cvetković da je završen duel između Crvene zvezde i Čukaričkog. 4-1, Crvena zvezda je...